Дејан, ги пушти да снимат. Викаш? Затоа сме ние тука. Да. Thank you.
A? Ne igra, ne igra, znam. Kaj gledaš 19?
Super Bowl-a. Idem da sagaš. Prašom, da li sagaš da prijaš? Nemam. Da li sagaš da prijaš? To su nekako, ali ne. A pišće? Ne, ne. Uvijek ne bih skurjao. Jako bilo, a? Ej, jako, a? Da mu da bev... Kako se proba na sunce, kad se vatneš u noću kukla. Fuck y'all with them.